Da li vas brinu učestale reakcije premijera Dritana Abazovića o podršci projektu Otvoreni Balkan? Ne brinu me, dakle, znam ih, nijesu mi ni nove ni nepoznate. Dakle, imamo različite stavove o toj inicijativi, više puta sam od njega čuo da u sklopu podrške svim regionalnim inicijativama podržava i tu. Takođe, više puta sam javno iznio da ne mislim da je to optimalna inicijativa, prije doživljavam kao neku vrstu replike na berlinski proces. Razlika je veoma očigledna u korist berlinskog procesa. Berlinski proces okuplja sve zemlje Zapadnog Balkana, Open Balkan okuplja samo tri zemlje. Berlinski proces počiva na evropskim standardima, dakle, on je komplementaran sa procesom pridruživanja. Dakle, sve što radimo kroz berlinski proces, radimo na dostizanju standarda koji će nas u finalu kvalifikovati za članstvo. Open Balkan ne insistira na evropskim standardima. Dakle, na neki način meni se čini da Open Balkan je pripremljena inicijativa koja bi bila neka vrsta alternative za članstvo zemalja Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji. Ja ne mislim da nam treba alternativa, treba nam članstvo. Dakle, zbog toga mislim da je potpuno prirodno da mi punim jedrima nastavimo sa pregovaračkim procesom sa Evropskom unijom. Vjerujem da će to ova vlada raditi, vjerujem da ćemo uskoro deblokirati pregovarački proces u oblasti vladavine prava, a time i krenuti u zatvaranje pregovaračkih poglavlja i vjerujem da ćemo punom participacijom u okviru berlinskog procesa sebi dati dobar zamah na tom putu i da će Crna Gora valorizovati prednost koju smo izgradili u prethodnom periodu i postati prva sledeća članica Evropske unije.